Savez za novu politiku je nova politička struja koja zastupa potpuno drugačiji program i ideju društva zasnovanog na znanju. Nakon 16 formiranih opštinskih i gradskih odbora širom Srpske, juče je formiran i 17. opštinski odbor u Ugljeviku. Ovo je nama 17. organizacija na nivou opština, znači Ugljevik je 17. po redu gdje se formira opštinska organizacija i mi smo na to ponosni da od aprila mjeseca do dana smo već na području Republike Srpske formirali 17 opštinskih organizacija i izašli na opšte izbore sa punom listom u izbornoj jedinici 6 i u svim izbornim jedinicama u koalicijonom kapacitetu sa borcima za novu politiku izlazimo na opšte izbore za parlament Republike Srpske. Mi smo faktički osnovani iz nužde radi nekakvoga spasa, ako se može šta spasti u današnje vrijeme. Sve nam je korumpirano, sve nam je, samo gledaju šta će prodat, komi, pošto, imao šta je ostalo. Kako navode iz ove stranke, ključni cilj je formiranje novog društva uz rješavanje najprije demografskih problema. Mi smo stranka koja se zalaže za novu politiku, novo društvo, novi ekonomski ambijent, novi politički sistem, sve iznova. Želimo da mijenjamo sami sebe, a onda kao promijenjeni ljudi, kao ljudi koji žele novo društvo, da damo doprinos i značaj da se dođe do novog društva, društva zasnovanog na znanju. Prepoznao sam i sam da ovo društvo u koje se sada nalazi, da ide u pogrešnom pravcu i zbog toga smo mi dali svu svoju energiju da bi tu nešto pokušali da promijenimo i da vratimo na jedan normalan kolosijek kad je u pitanju pogotovo privreda, i ja mislim da naša privreda praktično i ne postoji i zbog toga smo mi ovdje da pokušamo kroz privredne aktivnosti, znači, vratiti vjeru u život i na taj način, znači, izvršiti masovno zapošljavanje. Antikrizni projekti, kako navode u Savezu za novu politiku, već postoje u vidu alternativnih rješenja kojima će se smanjiti nezaposlenost i doći do razvojne ekonomske politike.